Kancelarija za mlade Tutin priprema izradu lokalnog akcionog plana za mlade za period od 2018. do 2021. godine. Koordinator ove kancelarije u Tutinu Fahrudin Muminović pozvao je mlade da uzmu učešće u izradi ove strategije. Smanjenje nezaposlenosti, bolje obrazovanje, zdravlje i bezbjednost omladine dio su nacionalne strategije za mlade koja će važiti do 2021. godine, rekao je koordinator Kancelarije za mlade Tutin Fahrudin Muminović. Skupština bi ovu strategiju trebalo da usvoji do kraja godine. Kancelarija za mlade opštine Tutin imala je strategiju njenog razvoja, odnosno razvoja mladi i po pitanju mladi, i ta strategija trajala od 2008. do 2012. godine. 2012. je istekla i mi smo 2014. godine kao kancelarija konkurisali kod Ministarstva omladine i sporta da odradimo novu strategiju za mlade u opštini Tutin. Čekajući ovoliko, da kažem, relativno dugo, 2017. godine, znači dobili smo taj projekat koji će finansirati Ministarstvo omladine i sporta, stalna konferencija gradova i opština i naravno opština Tutin. Tako da mi krećemo posle Bajrama, da kažem posle praznika, krećemo sa izradom lokalne strategije za mlade kao i akcionog plana za mlade. Ono što apelujem na sve mlade opštine Tutin, na sve institucije koje se bave mladima, da uzmu aktivno učešće u izradi ove strategije, mada će im svakako biti pozvani pismom da uzmu učešće i da daju doprinos u njenoj izradi, a također poseban osvrt i ovu priliku koristim da mlade pozovem da uzmu učešće u izradi ove strategije, da daju doprinos kako bi ona bila relevantna, i ona će trajati od 2018. do 2021. godine, a trebala bi da se usvoji, dakle, do kraja tekuće godine, odnosno do 2017. godine. Šta znači imati strategiju za mlade u jednoj sredini? Imati strategiju u jednoj sredini, posebno kao što smo mi ovde, jeste da mi rukovodimo sa tom strategijom, da idemo po njoj, da slušamo mlade ljudi u opštini Tutin, jer na osnovu onoga što mladi ljudi nam govore, mi treba da sprovedemo to. Znamo da su veliki problemi kada je u pitanju zapošljivost mladih, kada su u pitanju kulturni sadržaj, sportski, obrazovanje i tako dalje. Znači da ovim povodom oslušujemo mlade, znači da čujemo što imaju da kažu, a da na osnovu onoga što oni kažu mi izvučemo strateške cilje u koje ćemo kao lokalna samouprava delovati i raditi po toj strategiji i ispunjavati, da kažemo koliko smo kadri, potrebe mladi što kažu u opštini Tutin, a i generalno znači na nivou države. Pored zapošljavanja mladih, nacionalna strategija obuhvataće i mjere za bolje obrazovanje, razvijanje potencijala mladih, kao i zdravlje i bezbijednost omladine. Lokalni akcioni plan za mlade je dokument koji definiše osnovne probleme mladih u opštini Tutin, kao i konkretne mjere i aktivnosti za njihovo prevazilaženje u cilju stvaranja preduslova za unapređenje kvaliteta života mladih. Lokalni akcioni plan mladih treba da bude osnova za razumijevanje potreba mladih na jedan nov i sveobuhvatni način. On nije cilj za sebe, već instrument za ostvarivanje prava mladih i poboljšanje njihovog položaja u lokalnoj zajednici. Lokalni akcioni plan za mlade predstavlja strateški pristup zadovoljavanju prava i potreba i rješavanju problema mladih u svim oblastima. Ovaj plan jasno definiše mjesto i ulogu mladih osoba u društvu.